Iza aktuelnosti putem video poziva govori Igor Damjanović, novinar. Igore, hvala što govorite za aktuelnosti. Evo na samom početku da čestitam zaista dva velika priznanja su vam uručena. Čestitam i u svoje ime i u ime naše redakcije. Dobili ste nagradu i priznanje Udruženja novinara Crne Gore, ali je li tako i posebno priznanje Udruženja novinara Rusije za hrabrost i profesionalizam. Upravo ta hrabrost i profesionalizam jeste nešto što smo mogli i mi da vidimo u vašim izveštajima sa fronta. Čestite vam, kao što sam rekla, i u svoje ime i u ime naše redakcije. Možemo da počnemo od situacije na frontu. Donekle smo mi i ovde napravili kratku analizu. Ono što jeste aktuelno danas jeste to da su oružane snage Ukrajine pretrpele gubitke u Ugledaru i nastavljene su one već ofanzive Ruske federacije koje su ovih dana u toku. Pa, želim da vam se zahvalim na lijepim riječima i vašoj televiziji koja mi je ukazala priliku da komentarišem aktuelna dešavanja sa fronta. To je sigurno takođe uticalo da se moj rad vrednuje i na kraju ocijeni ovim visokim nagradama. Predsjednik Udruženja novinara Rusije, Vladimir Solovjov, se nalazi u Crnoj Gori. On je bio gost našeg Udruženja novinara i tom prilikom meni je uručio posebno priznanje. Što se tiče današnje situacije na frontu, ruska vojska je juče napravila ozbiljne taktičke uspjehe u okolini Ugljedara. Ja sam tokom ljeta boravio na tom prostoru, a i novu godinu sam dočekao na nekih 2 kilometra od položaja ukrajinske vojske na Ugljedaru. Čak tokom dana smo im prišli bili na nekoliko stotina metara. Tamo su se vodile žestoke borbe već nekoliko mjeseci. Taj pravac je bio dosta rizičan za rusku vojsku, jer Ukrajina je odatle mogla, ukoliko bi prikupila vojne snage, da izvrši udar i presječe autoput od Donjecka do Mariupolja. I čak nakon onih uspjeha u Harkovskoj oblasti tokom jeseni, u 2 navrata su bile izražene ozbiljne sumnje da Ukrajina odatle pokušava, može pokušati da izvrši novu ofanzivu. I javljano je bilo da Ukrajina na tom potezu Ugljedara je uklanjala minska polja. To je dakle bila vjerovatno taktička varka, ali ta taktička varka nedavnim uspjesima i tokom jeseni zauzimanjem sela Petrovka u tom mjestu ostvarena je ta strateška prednost. Ona je taktičkom munjevitom akcijom juče značajno materializovana i danas se vode direktne borbe, su počele se vode ulične borbe i ruska vojska tu ima dakle jedan veliki uspjeh poslije, relativno veliki uspjeh poslije onih uspjeha koje imala krajem prošle nedjelje na Zaporožskom pravcu. Na spoljnopolitičkom pravcu vidimo da su NATO zemlje spremne dakle da definitivno bace u vatru sve adute, sve svoje resurse. Njemačka je danas donijela odluku da dostavi tenkove Leopard 2, čak se govori o njihovoj najboljoj verziji A6, i ne samo Njemačka, već čak i Švedska i Norveška i Španija. Poljska odavno to najavljuje da se može pridružiti, ovim ukrajinskim, u isporuci tenkova Leopard. Dakle, bila je potrebna dozvola Njemačke, to je kancelar Scholz je danas izjavio da više prepreke ne postoje, vlada u Berlinu to prihvatila i onako dala je jednu prilično ratobornu izjavu i ministarka inostranih poslova Lena Baerbock, koja je danas de facto izjavila da evropske zemlje ne treba da sačuvaju jedinstvo i da ne trebaju jedna drugoj da pokušavaju da okrivljuju jedna drugu, već da trebaju da budu jedinstveni, jer bukvalno rekla je da se nalaze u ratu protiv Rusije. Dakle, možemo reći da je visoki njemački državni funkcioner danas de facto objavio rat Rusiji.
I što se tiče, dakle, Sjedinjene Američke Države će takođe nekoliko desetina tenkova Abrams M1 dostaviti Ukrajini. Međutim, sigurno će to predstavljati veliki problem za rusku vojsku, ali mislim ne nerješiv, zato što ti tenkovi će moći da budu, bit će izloženi dejstvima dronova Lancet, koji su se pokazali vrlo uspješni za uništenje oklopne borbene tehnike, dakle navođenih raketa iz helikoptera K-52. I podsjetio bih da je tokom izraelsko-libanskog rata, odnosno izraelskog rata protiv Hezbolaha 2006. godine, izraelski tank Merkava, koji je najmanji u rangu Leoparda 2 i Abramsa, ako nije i nešto ispred, imao velike probleme sa novim ruskim protivtenkovskim sistemom Kornet i čak i sa starim sovjetskim sistemima Fagot, koje posjeduje proiranska milicija Hezbolah. U tom ratu Hezbolah je uspio da uništi najmanje 20 ovih supermodernih tenkova i to je bio razlog zbog čega se Izrael iz toga rata povukao i to je bio de facto prvi rat, koji je jedini rat koji je Izrael vodio protiv arapskih zemalja, u kome on nije izašao kao pobjednik. Želim da pozdravim sve goste u studiju i da li imate možda neko pitanje. Hvala Igore mnogo na uključenju, na ovim informacijama.